Još jedna oslobađajuća presuda žalbenog veća. Ukor Mladiću zbog vrijeđanja svjedokinje. Kako je svedok menjao mišljenje o Srebrenici. Ovo je prvostepena presuda Momčilu Perišiću, u kojoj se na više od 600 stranica obrazlaže zašto je bivši načelnik generalštaba Vojske Jugoslavije proglašen krivim za zločine u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj i osuđen na 27 godina zatvora. A ovo je presuda žalbenog vijeća, koje je na nepunih 50 stranica zaključilo da on zapravo nije ni za šta kriv. Sada ću pročitati ceo operativni tekst dispozitiva žalbenog veća. Gospodine Perišiću, molim vas ustanite. Iz gore navedenih razloga, žalbeno veće, zasedajući na javnoj sednici, delimično prihvata, uz suprotno mišljenje sudije Liua, drugi i treći žalbeni osnov Momčila Perišića. Poništava, uz suprotno mišljenje sudije Liua, osuđujuću presudu izrečenu Momčilu Perišiću za ubistvo, nehumana dela i progone kao zločine protiv čovečnosti i za ubistvo i napade na civile kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izriče, uz suprotno mišljenje sudije Liua, oslobađajuću presudu po tačkama optužnice 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11 i 12. Prihvata 13. žalbeni osnov Momčila Perišića. Poništava osuđujuću presudu izrečenu Momčilu Perišiću za ubistvo, nehumana dela i progone kao zločine protiv čovečnosti i za ubistvo i napade na civile kao kršenje zakona i običaja ratovanja. I izriče oslobađajuću presudu po tačkama optužnice 5, 6, 7 i 8. I nalaže da se Momčilo Perišić odmah pusti na slobodu i upućuje sekretara da u vezi s tim preduzme potrebne korake. Gospodine Perišiću, izvolite, sedite. Time se završava ovo zasedanje žalbenog veća Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Bivši načelnik generalštaba Vojske Jugoslavije Momčilo Perišić je optužen da je kadrovskom, materijalnom i logističkom podrškom vojskama bosanskih i hrvatskih Srba u značajnoj meri doprineo zločinima koje su zapovednici i pripadnici tih vojski počinili u Sarajevu, Srebrenici i Zagrebu. Dobrovoljno se predao tribunalu 7. marta i dva dana kasnije izveden je pred sudio da se izjasni o navodima optužnice. Pasni sud da nisam kriv. Suđenje Momčilu Perišiću je počelo 2. oktobra 2008. godine uvodnom reči optužbe, a izvođenje dokaza strana je trajalo 124 sudska dana. Prvostepena presuda izrečena je 6. septembra 2011. Većinom glasova Perišić je proglašen krivim za pomaganje i podržavanje ubistava, nehumanih dela, progona i napada na civile počinjenih od strane Vojske Republike Srpske u Sarajevu i Srebrenici. Proglašen je također krivim i za propust da kazni određene zapovednike Srpske vojske Krajine, koji su u maju 1995. godine izvršili raketni napad na Zagreb u kojem je ubijeno 7, a ranjeno oko 100 civila. Zbog ovih zločina, većina sudija vas, Momčilo Perišiću, osuđuje na jedinstvenu kaznu od 27 godina zatvora. Na žalbenoj raspravi održanoj u oktobru prošle godine odbrana je ukazivala da bi presuda Perišiću, ukoliko je žalbeno veće potvrdi, povlačila odgovornost američkih, francuskih ili britanskih državnih i vojnih zvaničnika za zločine stranih vojski kojima su pomagali u Sudanu, Kongu, Libiji ili Siriji. Na to je u završnom obraćanju sudijama ukazao i sam Perišić. Primjera radi, Francuska i SAD su bile umešane u oružane sukobe i pružale su podršku snagama u sukobu hiljadama kilometara daleko od njihove teritorije, a meni se uzima za zlo što sam
branio zemlju od prelivanja rata koji se vodio na njenom pragu. Žalbeno veće je većinom glasova presudilo da pomoć koju su Perišić i Vojska Jugoslavije pružali vojsci bosanskih Srba nije bila konkretno usmerena na vršenje zločina, već na podršku njihovim opštim ratnim naporima koji nisu bili isključivo zločinački. Presuđeno je također da Perišić nije imao efektivnu kontrolu nad zapovednicima Srpske vojske Krajine, pa ne može biti odgovoran za propust da ih kazni. I tako je poništena prva i do sada jedina tribunalova presuda kojom je visoki zvaničnik Savezne Republike Jugoslavije ili Srbije proglašen krivim i osuđen za zločine u Bosni i Hercegovini. Pa evo, Srbija se oprala od odgovornosti. Ovo je politika koja vlada duže vrijeme u Haškom tribunalu. Nije kriv. Mi smo živi svjedoci. Sve što je dolazilo jada i čemera dolazilo je preko puta Drine. I tenkovi, i transporteri, i korpusi, i migovi, od kojih sam, nažalost, i ja ranjena. Nek se stidi Evropa, pa i Amerika. Nek se stide Francuzi, Englezi, Britanci, svi oni koji znaju šta se ovdje dešava, koji znaju dobro šta se u Bosni desilo, šta se u Srebrenici desilo, ko je proizveo rat, zašto je se ratovalo. I ko su žrtve? I danas su slobodni. I politika je učinila svoje. Politika je činila i 92. i 95. politika čini i poslije. Ja sad 11. jula kopam dvije koščice i od svoga najmlađeg sina. I mislim, nikad im neću halaliti, neću im oprostiti. Svaki normalan čovjek može da kaže, pa da li je to sud uopšte? Da li on donosi tu pravdu ili je to politička igra? Ili je to svjetska igra, svjetske politike igra? Ne znam šta više da kažem. A i ove sudije i tužioci koji su na neki način, neću da kažem, donijeli nama nesreću i bol, nego su donijeli pečat gdje će i moja unučad i praunučad i pamtiti i Merona i sve druge koji su zločinca oslobodili. Pa ovako da vam kažem, da ovdje strašno je slabo radilo tužilaštvo, pa i sudstvo, a žalbeno vijeće odradilo posao pravo. Jer je svaku tačku po tačku dobro razmotrilo i dobro stavilo na savjest samom sebi da preturi preko svoju usta da kaže da je Perišić oslobođen za sve one zločine koje je počinio. Mislim, žalosno. Stvarno žalosno. Branilac Momčila Perišića razumljivo na presudu gleda drugačije od žrtava. Mislim da je ova presuda značajna i po tome što će, nadam se, razbiti predrasude koji već godinama postoje oko umešanosti Jugoslavije, direktne umešanosti Jugoslavije i tadašnje rukovodstvo u ratu Bosni i Hrvatskoj u smislu kriminalne odgovornosti i da je to vrlo jasno i eksplicitno rečeno ovom presudom. S druge strane, ja se nadam da će opet ova presuda razbiti one druge predrasude koje su u posljednje vreme, može se reći već dugo, ali posljednje vreme potpuno intenzivno, krenuli da se u odnosu na ovu instituciju razvijaju. Ja sam bio u dnevnoj sobi gdje smo bili smješteni i čuli smo dolet. To je bilo kao da dolazi neki veliki avion. To je bio neobičan zvuk, pa smo se brzo bacili na pod kad je eksplodirala. Ništa nismo vidjeli, samo smo čuli. Neobičan zvuk koji je preplašio vojne posmatrače Ujedinjenih nacija nije poticao od aviona u niskom letu, već od leteće krmače, odnosno modifikovane aviobombe koja je 7. aprila 1995. pala na centar sarajevskog naselja Hrasnica. U eksploziji je prema optužnici protiv Ratka Mladića u potpunosti razorena stambena zgrada i poginula je jedna, a ranjene tri osobe. Norveški major Overgard se sa timom vojnih posmatrača ubrzo našao na mjestu udara i započeo istragu. Uz njihov izvještaj priložene su i skice projektila i vozila sa kojeg je prema svjedocima lansiran. Can you tell us who drew these diagrams? Da li ne možete reći ko je nacrtao ove dijagrame, koje su izvori informacija, barem koliko se sjećate? The source is
Izvor su svjedoci sa Igmana. I ja mogu samo reći svjedoci, ne mogu specificirati da li su to bili civili ili armija BiH ili ko već. Međutim, tako su opisali taj projektil i naoružanje. Rekli su da je to ispaljeno sa kamiona na lokaciji Iliđa pored jedne iz fabrike. And there's a you've described the weapon and opisali ste nam samo oružje, kamion, međutim s desne strane imamo još jedan crtež pored ovog, ove aviobombe. It's the bomb seen from to je bomba gledana od ostraga i vidite ovi manji krugovi, to su raketa, bomba je ovo u sredini. U izvještaju glavnog štaba Vojske Republike Srpske od 7. aprila 1995. koji je potpisao general Manolo Milovanović navodi da je granatiranje Hrasnice bio odgovor na paljbu koju je tog jutra armija Bosne i Hercegovine otvorila na fabriku FAMOS na teritoriji pod srpskom kontrolom. And I'll draw your attention to where it reads. Skrećem vašu pažnju na dio teksta gdje stoji. Na dejstvo neprijatelja adekvatno odgovoreno, pri čemu je lansirana jedna AB aviobomba 250 kg po centru Hrasnice. Major, can you tell us whether on Major, možete li nam reći da li je 7. aprila 1995. prije nego što ste čuli eksploziju aviobombe, recite, jeste li primijetili da je iz centra Hrasnice otvorena vatra prema tvornici FAMOS ili bilo kamo drugamo? We did not see anything unusual. Mi nismo vidjeli ništa neobičajno toga jutra. To je bilo obično jutro. Bila je paljbe oko FAMOS, ali ništa neobičajno. Mi smo, to je bilo jedno mirno jutro što se nas tiče. Pošto se u izvještajima lokalnih vlasti i vojnih posmatrača navodi da je u eksploziji poginula jedna žena, Mladićeva odbrana je u unakrsnom ispitivanju ukazala da su posmatrači UN-a u ruševini vidjeli mrtvo tijelo u uniformi, nakon čega im je jedan od oficira armije Bosne i Hercegovine naredio da obustave istragu i udalje se sa lica mjesta. Pomenuli ste da ste u jutarnjim satima vidjeli jedno tijelo. Ja vas molim da kažete sudu šta ste u stvari vidjeli. Yes, I saw two legs. Da, pa vidio sam dvije noge i uniformu, dakle od hlača i čizme koje su virile ispod gomile cigli. Noge se nisu pomjerale, ali onda kad sam ja to otkrio, to je bio trenutak kada je komandant došao i pozvao nas da pođemo njim i da se vratimo tamo gdje smo smješteni i da više ništa ne radimo što se toga tiče. Mislim, ja ništa više nisam mogao učiniti. Hvala vam. Jeste li stekli utisak da se radi o tijelu uniformisanog vojnika? Da, to su bile hlače od uniforme i vojne čizme. Vi tom prilikom niste vidjeli tijelo žene koju, za koju ste kasnije dobili informaciju da je stradala? Ne sjećam se, ne mogu se sjetiti da sam je vidio na licu mjesta. Ne, obavijest o njoj došla je kasnije i mi je nismo vidjeli prije sutrašnjeg dana u mrtvačnici, barem se toga tako sjećam danas. Vi ste udaljeni sa lice mjesta u trenutku kada ste pronašli to tijelo, je li to tačno? Yes. Da? This is a statement by the chamber. Ovo je izjava vijeća. Dana 18. februara gospodin Mladić je izgovarao uvredljive riječi kada se svjedokinja povukla iz sudnice, a vijeće odlazilo na pauzu. Formulacije koje je on koristio, o kojima smo kasnije čuli od tužilaštva, bile su izuzetno uvredljive, posebno u odnosu na svjedokinju koja je davala iskaz i predstavljala su šok ljudima koji su to čuli. Vijeće ima namjeru štititi dignitet sudnice. Nitko ne bi trebao biti izložen uvredljivim
riječima od strane optuženog ili bilo koga drugog. Mi smo pokazali našu odlučnost da reagiramo na takve postupke optuženog time što smo ga uklonili iz sudnice prema pravilu 80. Vijeće će nastaviti raditi na isti način i donositi odluku od slučaja do slučaja da li je potrebno i na koliko vremena uklanjati optuženog iz sudnice ukoliko dođe do njegovog neprimjerenog ponašanja ili će pronaći neki drugi odgovarajući pravni lijek. Yes, Mr. Karadžić. Izvolite, gospodine Karadžić. Dobro jutro, ekscelencijo. Dobro jutro, gospodin predsjedniče. Razgovor ekscelencije i predsjednika, bivšeg šefa diplomatije Srbije i Savezne Republike Jugoslavije sa bivšim predsjednikom Republike Srpske, protekao je, kako bi se to diplomatski reklo, u srdačnoj atmosferi u kojoj su sa uzajamnim uvažavanjem razmijenjeni argumenti koje su obojica zastupali uoči i tokom rata na mirovnim konferencijama u Hagu, Briselu, Lisabonu, Londonu, Ženevi i drugim mestima. Sagovornici su se još jednom saglasili da su za raspad Jugoslavije i ono što je usledilo odgovorni slovenački, hrvatski i bosanski separatizam, kao i Nemačka, Vatikan, Austrija, CIA i dobar deo ostatka međunarodne zajednice. Da li ste se osvjedočili da sam ja bio spreman da žrtvujem mir za bilo kakvu ideju, za bilo kakav san? Vi ste pre svega pesnik i povremeno dajete odušku uzletu svoje mašte. To drugi koji su lišeni tog pesničkog dara teško mogu da razumeju, pa vam pripisuju i nešto što niste namjerni da činite. Činjenica jeste da vi nikada niste izgovorili ili napisali da ste za ostvarenje svog političkog cilja spremni da žrtvujete mir. Niti ste to izjavili, niti ste u tom pravcu delovali. Ali drugi jesu. Pokojni Ali Izetbegović je to otvoreno rekao, kao što je s druge strane i Tuđman rekao. Svedočići u februaru 2005. godine u odbranu Slobodana Miloševića, Vladislav Ivanović je nastojao da bivšeg predsjednika Srbije distancira od politike i postupaka bosanskih Srba, svaljujući odgovornost na Karadžića i druge paljanske lidere. Ovog puta Karadžić je Jovanovićevo svedočenje iskoristio da bi se distancirao od Miloševića. Ekscelencijo, ja sam ovdje optužen za udruženi zločinački poduhvat progona muslimana i Hrvata i tako dalje. I u tom udruženom zločinačkom poduhvatu prema navodima optužnice su između ostalih i predsjednik Milošević. Kakve su bile politike i političke srodnosti između predsjednika Miloševića i mene, odnosno moje naše garniture u Bosni? Koliko je meni poznato, odnosi između predsjednika Miloševića i vas lično je bio neka vrsta braka iz nužde. Jer ste bili potpuni antipodi, suprotstavljeni politički i ideološki. I bilo je jasno da to ne može dugo da traje. Vi ste bili liberalni, bili ste za uvođenje demokratskog režima bez zadrške, dok je Milošević to isto činio, ali sa malim zadrškama. Možete li, molim vas, posljednji pasus u vezi sa Velikom Srbijom, samo da potvrdite da li ste kod mene ili rukovodstva Srba u Bosni i Hercegovini osjetili takve aspiracije? Taj projekat Velike Srbije je izmišljen i nametnut Srbiji kao propagandni instrument. Činjenica jeste da Srbija nikada nije htjela da bude Grejte Velika Srbija. Da je to htjela, ona bi to postigla posle Prvog svjetskog rata prilikom stvaranja Kraljevine Srbe, Hrvata i Slovenije. Naprotiv. Citatima iz govora u Skupštini bosanskih Srba, tužilac je u unakrsnom ispitivanju ukazao da projekat Velike Srbije ipak nije bio puka izmišljotina. 25. februara 1992. godine gospodin Krajišnik je rekao: imali smo priliku da sačuvamo srpski narod u jednoj jedinoj državi, da sačuvamo cijeli srpski narod u Bosni i Hercegovini, postanemo dio srpske imperije.
9. januara 1994. na svečanoj sjednici Skupštine Bosanskih Srba dr. Karadžić je rekao, citiram, naš cilj je da se ujedinimo sa Srbijom, ne želimo to da krijemo. Mr. Jovanović, were you aware of or do you claim Gospodine Jovanović, da li tvrdite da niste znali za izraze ovakvih stavova doktora Karadžića i drugih članova rukovodstva bosanskih Srba kada je riječ o njihovom dugoročnom cilju ujedinjenja sa Srbijom? Te izjave koje ste pomenuli ja nisam primetio u vreme dok sam bio na funkciji, prosto zato što se to dešavalo u susednoj Bosni, a sve te stvari nisu pravovremeno stizale do drugih, a pogotovo ne do mene. Međutim, ja ih ocenjujem kao jedno emocionalno i euforično raspoloženje koje više ide ka snu nego ka realnosti. Nešto što se u žaru borbe može oteti jeziku, ali koje nije merodavno za ocenjivanje pravog stanja stvari. U pisanoj izjavi timu Karadžićeve odbrane Jovanović je naveo da je u decembru 1995. godine dobio dokument srpskih vlasti u Srebrenici u kojem stoji da su se nakon pada enklave u julu te godine muslimanski borci međusobno poubijali pošto su jedni hteli da se predaju, a drugi da nastave borbu. Tužilac je međutim ukazao da je Jovanović u međuvremenu iznosio drugačije stavove o tome šta se zapravo dogodilo u Srebrenici. You testified in the Milošević case. Vi ste na suđenju Miloševiću izjavili 2005. godine da, citiraću, ako mislite na Srebrenicu 1995. godine, to je bio strašan masakr, kraj citata. Da li je tačno da ste to izjavili? Jesam i to je moje mišljenje dan danas. Kada je sa vama obavio razgovor predstavnik tužilaštva 2009. godine u aprilu mjesecu, vi ste tada rekli da je Srebrenica bila masovni masakr i kakav ni u kom slučaju nije prihvatljiv. Da li je to tačno? Tačno je. You stated that it was rekli ste, citiraću, vrlo je tužno da su Srbi učestvovali u takvom zločinu. To je nešto strašno. Kada je neprijatelj zarobljen, treba ga poštovati. U cijeloj istoriji to je bio običaj srpskih oružanih strana. Dakle, to je bilo nešto jako loše što se desilo u Srebrenici, kraj citata. Da li je tačno da ste to rekli predstavniku tužilaštva 2009. godine? Jeste, tačno je. Kada vam je postavljeno pitanje ko je bio odgovoran, vi ste rekli, citiram, oni koji su počinili taj zločin, ne znam da li su to uradili sa znanjem njihovih pretpostavljenih ili ne, kraj citata, kada vam je postavljeno pitanje ko su bili njihovi pretpostavljeni, vi ste rekli Mladić i Karadžić. To ste također izjavili predstavniku tužilaštva 2009. godine. Da li je to tačno? Pa to je tačno toliko što su i predsjednik Karadžić i general Mladić bili dve ličnosti na vrhu Republike Srpske, jedna politička, druga vojna. Ali to ne znači da su oni koji su izvršili te zločine dobili saglasnost od njih da to vrše. You also gave an interview. Također ste dali intervju Slobodnoj Bosni u novembru 2008. godine. This is a portion of that interview. Ovo je dio toga razgovora. On počinje vašim komentarima o Sarajevu, kad kažete da niste uopšte mogli da shvatite situaciju u vezi sa Sarajevom, zašto se grad tako držao opsadi 3,5 godine, svi ti snajperi su nesreća i rekli ste da će to prouzrokovati veliku štetu njihovom legitimnom cilju i svima nama. Zatim ste rekli, što se tiče Srebrenice, to je bio strašan zločin, ničim se ne može opravdati. Čak ako je pogubljen i jedan zarobljeni vojnik, to je bio strašan zločin. A tako mnogo njih, iako ih nije 8.000, 1.000, 2.000, 3.000 ili 4.000, to je strašan zločin.
i to ne smanjuje razmjere zločina. Mislim da svi oni koji su odgovorni za te zločine, kao i za sve druge, treba da krivično odgovaraju. I to je odraz stavova koje ste tokom proteklih godina zauzeli u pogledu Srebrenice. Da li je to tačno? To je tačno, da to još uvijek ne otkriva punu istinu oko toga ko je sve, sem Srba, ako ih je bilo ili drugih, učestvovao u tim zločinima. Ta strana je još nerazjašnjena. And now nearly 20 years later. A sada skoro 20 godina kasnije. Skrećete pažnju ovog pretresnog vijeća na izvještaj u kojem se tvrdi da su žrtve srebreničke tragedije same sebe ubile, a nikakve informacije ne pružate vijeću. Ta ste rekli na suđenju Miloševiću 2005. godine, niti o tome šta ste rekli predstavniku tužilaštva 2009. godine, niti onome što ste rekli u intervju Slobodnoj Bosni 2008. godine o činjenici da vi mislite da su snage Republike Srpske bile te koje su pogubile nenaoružane zarobljenike. Nema ničega od svega toga u vašoj izjavi, zar ne? U mojoj izjavi nema toga zato što je samo pre dve nedelje Mustafić, predstavnik političkih tela bosanskih muslimana, dao jednu izjavu u kojoj je tvrdio da su bosanski muslimani Nasir Olić. Dozvolite mi da objasnim. Da, čujemo svjedoka. Da je Nasir Olić odgovoran direktno za smrt 500 do 1000 muslimana iz Srebrenice. I da je navodno taj broj muslimanskih vojnika pogubljen na njihovom putu od Srebrenice ka Tuzli. To je nešto što tvrdi taj čovjek koji se može lako ustanoviti, jer on je jedan od poznatijih muslimana u Bosni i Hercegovini koji se bavi tom temom na stručan način. Prema tome, neki detalji o punoj istini, onome što se desilo u Srebrenici, dolaze kasnije i naknadno. I ja tada nisam ni bio u mogućnosti da saznam bilo šta drugo, sem ono malo stvari koje sam u to dobro saznao preko štampa. I have nothing further, Mr. President. Nema više pitanja, gospodine predsjedavajući. Thank you, Mr. Tiger. Hvala, gospodine Tiger. To je sve što smo pripremili o protekloj Haškoj sedmici. Doviđenja do sljedećeg tribunala. We'll be right back.